Baš kao i prethodnih godina, tako i ove godine, poslednji petak u septembru je rezervisan za naučna druženja sa mališanima širom Evrope. Naučna avantura se održava u 11 gradova Srbije, a jedina osnovna škola koja učestvuje u Evropskoj noći istraživača je staropazovačka Simeon Aranicki. Tema ovogodišnje noći istraživača je ozelenimo naukom. Pa smo mi tako i radionice koncipirali da budu u toj temi. Nastavnica hemije Dragana Dragojević, ona je pripremila tri radionice, nevidljivo mastilo, filtriranje vode, prirodne indikatore, a moji fizičari su pripremili maketu vetrenjače, uz pomoć koje će demonstrirati kako mehaničku energiju pretvaramo u električnu, jer to su obnovljivi izvori energije. U Big Fashion centru u Novom Sadu organizovan je niz zanimljivih radionica, a posetioci će moći da saznaju kako izgleda posao istraživača iz prve ruke. U otvor flaše stavimo platnenu navlaku ili vatu, onda aktivni ugalj, pesak i šljunak. Kada obojimo vodu, i sipamo je u pročišćivač vode, ona će se pročistiti i postati bezbojna. Evropska noć istraživača u Srbiji finansirana je iz programa Horizont 2020, koji predstavlja najveći program Evropske unije za istraživanje i inovacione delatnosti, a u okviru podprograma Marija Sklodovski-Curie.